Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić sprema veliko čišćenje i u najjačoj stranci, u zemlji, u vladi, u kojoj će, kako saznaje Srpski telegraf, opstati samo dva sadašnja ministra. List u današnjem broju navodi da bi to trebalo da se realizuje posle izbora po modelu sličnom onom koji je svojevremeno primenio mađarski premijer Viktor Orban. Kao što je mađarski premijer Orban u tri mandata zadržao samo dvojicu ministara, tako će i Vučić pročistiti kadrovsku sliku u vladi, ali i Srpskoj naprednoj stranci da bi Srbija mogla da ide napred punom brzinom, navode izvori Srpskog telegrafa iz državnog vrha. List podseća da je Vučić početkom novembra izjavio da će Srpska napredna stranka na predstojeće izbore izaći s najmanje 20% novih lica, mladih ljudi koji mogu da nastave dobrim tempom i u smeru koji može da donese bolju budućnost i dobre rezultate. Ministar policije Nebojša Stefanović istakao je danas da brat predsjednika Aleksandra Vučića Andrej nije imao nikakve veze sa čovekom iz slučaja Jovanjica i da je njegovo navodno dovođenje u vezu samo služilo da se uprlje dobra akcija policije. Stefanović je istakao i da vlasnik poljoprivrednog dobra Jovanjica Predrag Kuluvija, koji je uhapšen zbog plantaže marihuane, nije pozvao ni jednog ministra niti nekog iz vlasti. Stefanović je na konferenciji za štampu rekao da ni on lično nije poznavao sumnjičenog Predraga Kuluviju, niti da ga je ikada sreo, čuo se s njim ili rukovao. On je ukazao da su to sve apsolutne izmišljotine, da ne postoji ni jedan kredibilan dokaz, istakao da će to tužilaštvo pokazati. Stefanović je ukazao da je bilo ljudi koji su odlazili na ovo privredno dobro, navodeći ministra Aleksandra Vulina, koji je 2015. obišao to imanje, ali kada se ono bavilo uzgojem organskog paradajza. Na pitanje novinara kako je moguće da je Kuluvija toliko dugo imao falsifikovanu policijsku ispravu koju je pokazao prilikom hapšenja, Stefanović je rekao da se sada utvrđuju sve okolnosti. On je dodao da je država uradila sve što može da takve ljude privede zakonu i da ih uhapsi. Stefanović je ukazao da policija nije izlazila u javnost sa informacijama o ovom slučaju, jer je na tužilaštvu da odluči kada se to radi, a i ujedno kako ne bi ugrozila istragu koja je bila u toku. Danas se nizom manifestacija u Staroj Pazovi obeležava 100 godina fudbala u istoj. Pre tačno jednog veka osnovan je prvi fudbalski klub Slavija u Staroj Pazovi, a potom i Štepanik, čijim se ujedinjenjem nakon Drugog svjetskog rata stvara fudbalski klub Jedinstvo, koji postoji i danas. Proslava je počela prijateljskom fudbalskom utakmicom između Jedinstva i fudbalskog kluba iz prijateljskog grada Puhovi iz Slovačke Republike. Gosti su obišli i sportski centar Fudbalskog saveza Srbije, a nastavljena je svečana akademija u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Humanitarni turnir u malom fudbalu održava se od 29. novembra do 1. decembra u sportskoj hali u Surduku s početkom u 15 sati. Ova humanitarna akcija namenjena je kao pomoć u lečenju za Danijelu Jovanović iz Stari Banovaca i Stefana Subotića iz Belegiša. Ukoliko i vi želite da pomognete, to možete učiniti slanjem SMS poruke na 3030 za Danijelu 566 i za Stefana 360. Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove večeras izvodi u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi pozorišnu predstavu Sve o ženama. Predstava ima humanitarni karakter, a organizator ovog programa je Rotary klub u Staroj Pazovi. Predstava počinje u 20 sati, cena ulaznice je 500 dinara. U nedelju jutro hladno sa slabim mrazem, ponegde i maglom ili niskom oblačnošću, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od minus 4 do 1 stepen, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.